Predsednik Udruženja svih penzionera Paraćina Milan Ilić obratio se javnosti putem konferencije za novinare, ukazujući na težak položaj penzionera u našoj opštini kao i u celoj Srbiji, izuzimajući Beograd jer tamošnji penzioneri imaju povlastice koje ostalima nisu dostupne. U Paraćinu živi između 14 i 15 hiljada penzionera i tema ovog obraćanja javnosti je upravo izuzetno težak položaj tih penzionera. Dve trećine od ukupnog broja penzionera koji žive u opštini Paraćin živi u vrlo teškim okolnostima i uslovima, da ne kažem na ivici bede, na ivici siromaštva. Ti ljudi nemaju izlaz za tu situaciju i verovatno da vlada Srbije uprko svim obećanjima neće moći da učini ništa bar za njihovo života, da im se status poboljša. Podsjetit ću vas na neka događanja koje su uslovila ovaj status penzionera. Novembra 2014. godine vlada Srbije donosi odluku nezakonitu da jednom delu penzionera oduzme deo primanja, a da vas podsjetim da se radi o stečenoj penziji i da nije imala pravo na to. I to su takozvane privremene mere. Međutim, šta podrazumevaju privremene mere? Privremene mere podrazumevaju da vi kažete danas 20.11. 2014. godine mi uvodimo ove mere zbog teškog stanja u zemlji, finansijske stabilizacije, ali će to trajati do 2017. godine, 2019. 2034. godine. Vlada to nije uradila i apsolutno ove mere nisu privremene, prva stvar, a druga stvar, od 2014. do danas i u opštini Paraćin i u celoj Srbiji preminulo je, nažalost, dosta penzionera. Za njih su to ne privremene, nego trajne mere. Pored ostalih brojnih problema, Ilić je ukazao i na diskriminaciju penzionera. Ono što je novembra meseca ove godine predloženo i što će verovatno biti usvojeno, a to je da penzioneri iz Beograda koji imaju primanja do 13.000, do 20.000 dinara, budu posebno povlašćeni, što znači da četiri puta godišnje ili kvartalno dobijaju po 5.000 dinara, što ne važi za penzioneri iz Jagodine, iz Paraćina, iz Zaječara, iz Valjeva. Pa se opet postavlja pitanje da li se radi o istoj državi, o istim penzionerima, ili je ta diskriminacija tek poprimila neke početne oblike i da možemo da očekujemo još mnogo toga. Penzioneri stari preko 75 godina u mnogim bankama i osiguravajućim kućama nemaju pravo na pozajmicu i na osiguranje, a mnogi trpe nasilje u porodici. Najbliži ih zanemaruju i oduzimaju im penziju. Ilić smatra da se o ovim aspektima problema najstarijih najmanje zna i da o tome treba više i češće govoriti.